Pirot dobija kancelariju za alternativne sankcije. Možete li nam reći detalje? Ovo je 19. po redu kancelarija koja se otvara u Republici Srbiji. 2012. godine, kad smo preuzeli ove funkcije na kojima smo danas, bilo je ukupno 6 kancelarija u Republici Srbiji. Mi smo jedan ambiciozan plan zacrtali, a to je da do kraja ove godine imamo u sedištima viših sudova, dakle ukupno 25 kancelarija. Zadnju ćemo otvoriti prema planu 29.12. u Novom Pazaru. Sve su kancelarije završene, sve su opremljene. Traju konkursi za popunjavanje radnih mesta. A inače, što se tiče alternativnih sankcija, mogu da kažem da je to jedna dobrobit za građane Republike Srbije. Prvo, što jedan zatvorenički dan košta negde oko 15 evra, čak i skuplje negde do 20 evra tamo gde nemamo svoje ekonomije, a to su obično okružni zatvori, dok u kazneno-popravnim zavodima gde imamo ekonomije malo obaramo te troškove, tako da u prosjeku možemo da kažemo da jedan zatvorenički dan u Republici Srbiji košta oko 15 evra. Uvođenje alternativnih sankcija rada u javnom interesu, kućnog zatvora, kućnog pritvora, uslovne osude sa zaštitnim nadzorom i svega onoga što se smatra alternativnim kažnjavanjem, mi ćemo uštedeti velika sredstva. Evo, u prvoj polovini 2014. godine imali smo uštedu negde oko 150.000 eura. Ako kažemo da to nije samo ušteda, nego i stvaranje nove vrednosti, jer ti ljudi rade ili neke komunalne stvari koje su važne za lokalnu samoupravu, ili su u nekom gerontološkom centru ili u zdravstvenoj instituciji, oni time doprinose i na neki način em ne koštaju državu, em ne koštaju budžet, sa druge strane zarađuju neki novac. Tako da, to se pokazala dobra praksa u Evropskoj uniji, tako da zemlje koje su uvele nešto ranije od nas ovaj alternativni sistem kažnjavanja, oni čak idu i do 60% u odnosu na ukupan broj izvršavanja krivičnih sankcija. Kod nas je to još uvek negde oko 7-8%, ali mislim da ćemo u vrlo kratkom periodu taj procenat dići. Trenutno imamo negde oko 1000 dnevno izvršavanih alternativnih sankcija, dok sa druge strane, negde oko 10.500 imamo zatvorenih lica. Ako uzmemo jedno i uzmemo drugo, to je znači negde na nivou oko 10%, ali otvaranje kancelarije danas u Pirotu i otvaranje kancelarije u Vranju, sigurno ćemo taj nivo od 1000 premašiti do 31.12. Ono što bih još želeo da naglasim, a to je da Uprava za izvršenje krivičnih sankcija ne samo da je materijalno opremala i sa lokalnim samoupravama imala izvanrednu saradnju oko pronalaženja tih poslovnih prostora, oko kandidata koji će tu raditi, konkursa koji je u toku, do telefonskih brojeva, priključaka i komunikacije sa centralnom u Beogradu, imala vrlo značajne poslove u delu normative, jer smo mi u ovoj godini doneli zakon o vanzavodskom izvršavanju sankcija i mera i on je stupio na snagu 1. septembra. Dakle, prati sve ovo i ona zakonodavna aktivnost Skupštine Republike Srbije, tako da u toku je izrada i nekih podzakonskih akata koji će još više približiti ovo alternativno i zavodsko izvršavanje krivičnih sankcija onoj praksi koja se do sada stvarila. Dakle, želimo da s jedne strane imamo uređene sve pravne odnose, svu pravnu regulativu, a sa druge strane da se mnogo više aktiviramo na terenu. Ja sam tu danas sa kolegama i iz Višeg suda i Osnovnog suda, naravno i u razgovoru sa tužiocima i sudijama, apelujemo da što više se izriču ove alternativne sankcije. Moram da podsjetim da uloga Uprave za izvršenje krivičnih sankcija nije samo u izvršavanju pravnosnažnih sudskih odluka. Tu su i sporazumi o priznanju krivice koje se zaključuju pred sudom, tu su i oportuniteti koji se zaključuju između odbrane i tužilaštva i tako dalje i tako dalje. Sa ovim današnjim otvaranjem ovde stvorili smo sve uslove da i Pirot može da izriče alternativne sankcije i mogu da kažem da na teritoriji čitave Republike Srbije će alternativno kažnjavanje biti upodobljeno Evropskoj uniji. Sa ovim 31.12.2014. godine mi smo kompletno u izvršavanju krivičnih sankcija upodobili pravni sistem Evropi.